Poštovani gledaoci, dobar dan. Pratite novo izdanje informativnog programa Herceg televizije. U nastavku izdvajamo. Dodik, nastavit ćemo da jačamo perspektivne institucije Republike Srpske. U Doboju otvorena novoizgrađena bolnica Sveti Apostol Luka. Prijem za delegacije Crvenog krsta Kosova i Metohije, Vojvodine i Republike Srpske u gradskoj upravi Trebinje. Bileća bogat sadržaj omladinskog festivala Orfej, preminuo Bora Đorđević. Predsjednik SNSD-a Milorad Dodik rekao je danas da SNSD ne vidi da postoje tendencije koje bi mogle dovesti do destabilizacije institucija u Republici Srpskoj i nastavit će da jača njihove perspektive. Analizirali smo sposobnost i spremnost naše organizacije za izbor. Analizirali naše perspektive vezano za očekivane lokalne izbore, potvrdili centralne tačke našeg programa i naših ciljeva. Pošto smo te ciljeve utvrdili i puteve znamo, vjerujemo da možemo da podarimo narodu u Republici Srpskoj konzistentan i adekvatan politički okvir i politički program. SNSD je politička partija koja ima društvenu i državnu odgovornost. Državna odgovornost za Republiku Srpsku se zasniva na činjenici da SNSD danas vrši vlast na svim nivoima u okviru vlasti na nivou Republike Srpske i zajedničkih institucija, a i značajnom broju opština, 43 opštine i grada u Republici Srpskoj i tri opštine u federaciji, a s tim da u značajnom broju opština gdje nemamo načelnika imamo skupštinske većine. Sve to činjenica koje danas važe i danas pokazuju da SNSD u svom glavnom odboru oličava onu politiku koja je politika uspjeha i koja je politika naravno pobjeda integracije sa narodnim interesom. Mi slušamo ljude, mi smo integrisani sa ljudima. Naši ciljevi nisu da kada se zasjedne da se samo misli da se sve završilo, tek onda počinje naš rad. SNSD je donio dakle zaključke, SNSD smatra da vlada Republike Srpske je učinila ogromnu napore i obezbedila stabilnost u Republici Srpskoj u nimalo lakim okolnostima, da parametri ekonomski govore o tome da je Republika Srpska stabilna i pored silnih podmetanja koje imamo, da Republika Srpska danas isplaćuje prosječnu platu od 708 evra, koja je prije par godina bila prosječna plata koju je Hrvatska kao članica Evropske unije imala, da je ta prosječna plata veća nego prosječna plata u federaciji i da ta prosječna plata ima tendenciju rasta i u budućem vremenu. Kristijan Šmit je danas trebalo da prošeta kroz Doboja ne Banja Luku, rekao je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik komentarišući današnju šetnju Banja Lukom Šmita sa Ćamilom Durakovićem, potpredsjednikom Srpske iz reda bošnjačkog naroda. Šeta, jer nema ni jedan problem. Banja Luka je slobodan grad. Ali ono što je tačno, on nije ušao ni jednu instituciju. On je tamo kao nešto, vidim da koga je otio onoga bošnjačkog potpredsjednika. Dobro, oni imaju pravo na kontakt, ja ne kažem da nemaju. Ali ću ja razmisliti o tome, da li je to udarac Republike Srpskoj strane ovoga bošnjačkog potpredsjednika ili ne. U mojim rukama stoji mnogo što šta iza njegov rad. Dakle, ako radiš na poziciji da Republike Srpsku dovodiš u poziciju, majstor izvin, molim. Ja ne branim. Ako je očeo kafanu, sjeo to u redu. Ali u institucijama postoji jasan zaključak da je on lažan, i da ne može u funkciji koju se on predstavlja lažno biti primljen. A kad su me obavijestili, a neposredno pred ovu sjednicu, ja sam rekao tražite ga, izbacite ga iz Republike Srpske. A ne znam, možda je pobjegao kao što ima običaj da bježi, to je kukavica. U Doboju je danas u prisustvu zvaničnika Republike Srpske svečano otvorena novoizgrađena bolnica Sveti Apostol Luka. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik rekao je da je nova bolnica Sveti Apostol Luka u Doboju izgrađena zahvaljujući saradnje sa Kinom i politici predsjednika Xi Jinpinga Pojas i put. Čovjek kad dođe ovdje nakon završenog projekta ne može ništa drugo da osjeti osim ponosa. Ponosan na činjenicu da sam imao priliku da rukovodim jednim
snažnim i moćnim timom ljudi u vladi i u Republici Srpskoj i da na taj način pokažemo sposobnost da izgradimo objekte koje grade ozbiljne i velike zemlje. Ja kad gledam ovaj objekat, ja se divim našem umijeću da ovo završimo. Naše okolnosti, naše znanje, naši potencijali nisu značajnog u resursu. Ali mi smo iskoristili nekoliko veoma važnih trenutaka. Jedan od tih je svakako početak politike koju je promovisao predsjednik Narodne Republike Kine, Xi Jinping, to je politika pojas i put. Kada smo razumjeli o čemu se radi, nismo oklijevali da pokušamo da animiramo kineske kompanije da sa nama sarađuju. Sjećam se svog dalekog i davnog odlaska u ovu kompaniju i prvog dogovora da krenemo. A danas mogu da kažem da iza nas stoji objekat koji po funkcionalnosti i svem onome što jeste u ovoj oblasti zdravstvenoj, jedan od zaista po standardu vrhunskih objekata. To su drugi govorili. Politika Xi Jinpinga je omogućila ne samo da izgradimo ovu bolnicu. Izgradnja termoelektrane u Stanarima je prvi projekat iz projekta Pojas i put koji se desio i na jugoistoku Europe. Mi smo iskoristili tu trenutak. I danas imamo odličnu saradnju sa kompanijama iz Narodne Republike Kine. I nastavit ćemo da radimo. I već jučer smo dogovarali da sutra, odnosno danas i sutra, već finalizujemo naš dogovor kako bi se izgradio Sinopharm, kako bi izgradio kampus u Banja Luci, koji je potreban kako bi se čitava funkcija kliničkog centra dovela do kraja i u funkciji stavla. Republika Srpska pokazuje svoju sposobnost da može da reaguje na potrebe građana. Danas je veličanstven dan i dan kada je lako biti predsjednik vlade, jer kada dođete u poziciju da jedan ovakav objekat date na upotrebu građanima, jer to nije čest događaj u životu, rekao je premijer Republike Srpske Radovan Višković na svečanosti otvaranja nove bolnice Sveti apostol Luka u Doboju. Ova vlast nije se bavila samo pričom, nego se bavila i djelima. Ovo je samo jedna od nizu bolnica koje smo sagradili na prostoru Republike Srpske. Od Bijeljine, Sarajeva, Zvornika, dolazimo u Doboj, a onda imamo i ponos Republike Srpske, naš klinički centar u Banja Luci. Vrlo intenzivno se radi na izgradnji bolnice u Trebinju. Ne smijemo zaboraviti ni Foču. Ostaje nam da u narednim mjesecima ili danima odradimo i rekonstrukciju i dogradnju bolnice u Prijedoru. Ova ulaganja koja je radila Republika Srpska su odraz snage i moći Republike Srpske. Ovo nije samo zdravstveni objekat, ovo je pobjeda Republike Srpske nad svima onima koji imaju samo riječi kritike, a ne mogu da prepoznaju ovakva djela. Ovdje imate 450 dvokrevetnih soba. Svaka soba je dvokrevetna. Svaka soba ima mokri čvor. Ovdje je najsavremenija oprema 21. vijeka. Ovdje su ljudi koji će moći da rade na najsavremenijoj opremi. Zašto je to važno? Važno što možemo građanima, ne samo grada Doboja, nego čitave regije, pa i onima iz federacije, iz drugog entiteta, da ponudimo kvalitetnu zdravstvenu uslugu ovdje u Doboju. Nastavit ćemo i u narednom periodu da se odgovorno odnosimo prema građanima u cijeloj Republici Srpskoj, posebno kada je zdravstveni sektor u pitanju, rekla je Željka Cvijanović, srpski član predsjedništva BiH, na svečanom otvaranju novoizgrađene bolnice Sveti apostol Luka.
Ja sam lično ponosna što sam kroz sve ove godine prethodnog rada mogla da na svoj način, naravno, dam i doprinos i učestvujem u njima i da danas osjetim se ponosno zbog toga što nikada nije nešto započeto, a da nije završeno. One davne godine kad je predsjednik vlade, tadašnji danas naš ponovo predsjednik Republike, Milorad Dodik, najavio veliki projekat mapiranja zdravstvenog sektora i obavezu da izgradimo moderne, velike regionalne bolnice u svim našim regijama, moram reći da sam i ja u tom periodu bila skeptik, jer je to bila davna 2006. 2007. godina. I naravno da smo se i tada suočavali sa brojnim problemima i tako velike projekte i zahvate bilo je teško zamisliti i za nas koji smo tada bili u institucijama. Ali kao što malo čas rekao, to je ono što sam od njega i pozajmila, tad je rekao ako ne počnemo, nećemo ni završiti. Mi smo tad to počeli i obilježili sve jednu našu regiju upravo realizacijom ovog projekta u oblasti zdravstva, da imamo moderne bolnice, ali isto tako da imamo brojne druge infrastrukturne projekte širom Republike Srpske. Zahvalnost svim našim zdravstvenim radnicima, što su i oni prvo predano radili, liječili naše ljude, naše stanovništvo, drugo, čekali strpljivo da dođu i pređu da rade u boljim uslovima i kao što sam rekla, to je nije slučaj samo sa Dobojem, nego slučaj sa svim našim gradovima i opštinama i regijama i naravno da ćemo nastaviti u narednom periodu jednako odgovorno da se odnosimo prema našim stanovnicima, prema svim našim lokalnim zajednicama i konačno da razumijemo potrebu i sve ono što nas čeka u budućnosti. Situacija na požarištima kod Ljubinja i danas je teška, a najaktivnije je u selima Poljice i Veliš. Jutros je uz pomoć helikopterskog servisa Republike Srpske nastavljeno gašenje požara u Srebreničkoj mjesnoj zajednici Luka. Za delegacije Crvenog krsta sa Kosova i Metohije, Crvenog krsta Vojvodine i Crvenog krsta Republike Srpske danas je upriličen prijem u gradskoj upravi Trebinje. Cilj sastanka između ove tri sestrinske organizacije je podizanje saradnje na najveći mogući nivo i razmjena iskustava o sadržajima koji su dio programa Crvenog krsta. Crveni krst djeluje na način pripreme odgovora na katastrofe kao i u promovisanju zdravog načina života. Najveći izazov trenutno u pogledu Crvenog krsta je njegovo bolje pozicioniranje. Inicijativa je da se dođe do novog zakona u kome bi bila jasno definisana uloga, mjesto, kontinuirani način finansiranja i javna ovlaštenja Crvenog krsta. Na sastanku u gradskoj upravi se govorilo o budućoj saradnji i razmijenila su se iskustva o svim programima i sadržajima koje Crveni krst sprovodi. Mi želimo da sve one programske aktivnosti Crvenog krsta dovedemo kroz saradnju sa Crvenim krstom Vojvodine i Crvenim krstom Kosova i Metohije, ojačamo naše ljudske kapacitete i naše volontere, naše osoblje i da kroz saradnju dođemo do rezultata kako bi Crveni krst mogao odgovoriti jako teškim izazovnim vremenima. Mi malo dole na Kosovo i Metohiji radimo u nekim otežanim uslovima, ali to sve daje neke rezultate, pogotovo ka ljudima koji su u stanju potrebe. Tako da se nadam da ćemo iskreno u nekom narednom periodu ostvariti što bližu i što bolju saradnju u svim programskim oblastima koje inače Crveni krst sprovodi. Crveni krst uvek ima izazove i kad je to uopšte dobro u lokalnoj zajednici, a i onda kada su potrebe mnogo veće. Crveni krst u Trebinju ima dugu tradiciju, više od 100 godina postojanja, a grad Trebinje daje kontinuiranu podršku gradskoj organizaciji Crvenog krsta. Mogu da kažem da prije svega da mi je zadovoljstvo da smo mi danas domaćini jednog sastanka na značajnom nivou, da kažem, nacionalnog društva Crvenog krsta Republike Srpske sa našim kolegama iz nacionalnog društva Crvenog krsta Srbije, dakle ljudima s Kosova i Metohije i Vojvodine. Imamo svoj podmladak i omladinu, svoje sekcije i nadamo se da ćemo uz grad Trebinje i sve dobre ljude koji rade u svojim misijima sačuvati tu našu humanost i biti spremni i za teška vremena, a i ovim, da kažem, vremenima koja nisu na samom terenu teška, odgovoriti na sve zadatke koji su nam postavljeni.
Crveni krst grada Trebinja funkcioniše na najbolji mogući način shodno situaciji u kojoj se nalazimo. Shodno situaciji u kojoj se nalazimo smo sada čuli od mojih prethodnika. Znači, Crveni krst je inače prepoznatljiv u svijetu kada je teško, kada je muka, kada su problemi, ali isto tako shodno situaciji u kojoj se mi trenutno nalazimo, Crveni krst grada Trebinja je prisutan na sve do jednoj lokaciji gdje je potreba. Organizacija Crvenog krsta djeluje u raznim elementarnim nepogodama, vanrednim situacijama, pomaže ljudima kojima je pomoć potrebna, ali i nastavlja da edukuje volontere za sve ono što može da nas zadesi u budućnosti. U Bileći je otvoren prvi omladinski festival Orfej, čiji su organizatori Dom kulture Jefto Dedijer i Udruženje građana Eho. Manifestacija će trajati 45 dana, tokom kojih će biti predstavljeno više od 20 sadržaja iz likovne umjetnosti, filma, muzike i svega što mladi rade u umjetnosti. Prvi omladinski festival Orfej, na kome će biti predstavljen niz sadržaja iz likovne, filmske, pozorišne i drugih umjetnosti, otvoren je izložbom grafika trebinjskog autora Marka Burlice. Orfej su organizovali Udruženje građana Eho iz Bileća i Bilečki dom kulture. Festival će trajati mjesec i po dana. Ovaj festival je zaista zahtjevan, imamo zahtjevan i obiman program. Pozvali smo veliki broj umjetnika, imat ćemo 20 i više događaja umjetnika iz šire regije. Tako da ovaj događaj je zapravo zahtjevao da angažujemo i veliki broj volontera, među kojima su i glumci našeg omladinskog pozorišta. Misija ovog festivala jeste da privuče nove posjetioce koji će rado dolaziti na kulturna dešavanja, a cilj je da ih u narednom periodu bude što više, kaže Lazar Gnjato, direktor Doma kulture Jefto Dedijer. Festival će kroz pozorišni, muzički, likovni, filmski i književni program predstaviti kulturnu produkciju mladih iz Bosne i Hercegovine, Crne Gore i Srbije. A učesnici koji su se rado odezvali na poziv za učešće na ovom festivalu, imaće priliku da se predstave u najboljem svjetlu. Prva dva događaja koja smo imali protekla su izuzetno lijepo na otvaranju, prilikom otvaranja izložbe trebinjskog mladog slikara Marka Burlice. Bilo je veliko zadovoljstvo kad smo vidjeli goste iz susjednih opština, iz Trebinja, iz Gacka. To je bilo stvarno jedno veliko ohrabrenje. Kada pogledamo program festivala, posebno sam ponosan na likovni program i ja vjerujem da ćemo i u sljedećim likovnim manifestacijama u okviru festivala imati goste iz Trebinja, s obzirom da Trebinje ima vrlo razvijenu likovnu scenu. Omladinski festival je podržala i ambasada Austrije u Bosni i Hercegovini, kao i opština Bileća. Cilj organizatora je da ova manifestacija postane tradicionalna. U nastavku ostale vijesti iz naše regije. Pravo glasa na lokalnim izborima u Nevesinju 6. oktobra ima 11.669 birača. Od toga je redovnih glasača 11.254, za glasanje u odsustvu prijavljeno je 231 glasač, a lično 8 birača. Mogućnost da glasa poštom ima 170 birača, a u diplomatsko-konzularnim predstavništvima 6 birača. Podaci su Centralne izborne komisije BiH. Boračka organizacija Trebinje obavještava svoje članove i građane Hercegovine da je Facebook stranica ove organizacije zloupotrebljena i da se sa iste plasiraju saopštenja koja nisu stav boračke organizacije i od koje se ograđujemo. Jedine relevantne i tačne informacije građani mogu dobiti putem zvanične internet stranice Boračke organizacije Trebinje, na kojoj su sve objave potpisane od strane njenog rukovodstva. Trebinjska bolnica očekuje u narednih nekoliko mjeseci sredstva od Vlade Republike Srpske, koje će utrošiti sa tekuće potrebe, obaveze prema dobavljačima i obnavljanje opreme, izjavio je zamjenik direktora bolnice za nemedicinska pitanja Predrag Vreća. Vreća je naveo da će vjerovatno morati mijenjati aparat za kolonoskopiju i gastroskopiju. Srpska pravoslavna crkvena opština Ljubinje i crkveni odbor za sela Orjaš, Čavaš i Drsnica obavještavaju vjerujući narod da će u srijedu 11. septembra na prazniku usjekovanja glave svetog Jovana Krstitelja biti služena sveta arhijerejska liturgija i osvećenje novoizgrađenog parohijskog doma kod crkve u Orašju, Popovo polje. U četvrtak 5. septembra od 9 časova medicinski radnici Doma zdravlja Sveti Luka organizuju besplatnu akciju kontrole šećera u krvi i mjerenja krvnog
pritiska na plotou pored Parohijskog doma u Bileći. Narodna biblioteka u četvrtak 5. septembra organizuje poetsko veče mladog pjesnika iz Beograda Đorđa Jovanovića. Đorđe je rođen 10. novembra 1997. godine u Šapcu. Diplomirao je na Fakultetu političkih nauka u Beogradu. Legendarni Bora Đorđević, poznatiji kao Bora Čorba, frontman jednog od najpoznatijih rock sastava na Balkanu, Riblje Čorbe, preminuo je jutros u 72. godini. Informaciju je na svojoj zvaničnoj Facebook stranici objavila njegova grupa Riblja Čorba. Bora je preminuo u bolnici u Ljubljani gdje je bio smješten zbog ozbiljnih problema koje je imao sa plućima. Akademik i književnik Matija Bećković rekao je da Bora Đorđević ne može da umre, već samo da se ponovo rodi još veći, dragocjeniji i slavniji nego što je ikad bio, te da se na engleskom Bob Dylan kaže Bora Čorba. Bora Đorđević ne može da umre, već samo da se ponovo rodi još veći, dragocjeniji i slavniji nego što je ikad bio. U to ćemo se uveriti odmah posle njegovog novog rođendana. Ja sam davno rekao da se na engleskom Bora Đorđević kaže Bob Dylan, a na srpskom Bora Čorba. U njegovoj Labudovoj pesmi koju nam je odaslao ovih dana, vidjelo se kako je on do kraja sačuvao svoj basnoslovni dar. On je bio moj sabrat i to je do posljednjeg dana bio, a njegove svakodnevne poruke bile su različite od svih koje se dobijao. Njegov duh je bio zdrav i vedar. Zaslužuje sve počasti, a one koje nije dobio, neće dobijati. Za kraj vijesti gledamo vremensku prognozu. Danas od popodnevnih časova vruće. Postepeni razvoj oblačnosti u brdsko-planinskim predjelima od jugozapada ka istoku, koji će lokalno sloviti prolaznu kišu ili pljusak sa grmljavinom. Mjestimično u ovim područjima su moguće i nepogode uz jače pljuskove sa grmljavinom i jake udare vjetra. Kasnije, tokom popodneva i večeri, oblačnost će se premještati dalje ka jugu, ali i sjeveru, obuhvatajući veći dio krajine, te ponegdje u ovim predjelima može usloviti prolaznu kišu ili pljusak. Na sjeveroistoku tokom čitavog dana pretežno sunčano i vrlo toplo. Vjetar slab do umjeren, u zoni padavina i jak, promjenjivih smjerova. Maksimalna temperatura vazduha od 30 do 37, u višim predjelima od 25 stepeni. Sutra se nastavlja pretežno sunčano i vrlo toplo vrijeme. Od sredine dana doći će do jačeg naoblačenja na zapadu, koji će ponegdje donijeti kišu ili pljuskove sa grmljavinom. Kasnije, tokom popodneva i prema večeri, ova oblačnost premještat će se dalje ka sjeveru i istoku, te su povremeni pljuskovi mogući i u ovim krajevima. U noći na jugu naoblačenje sa kišom i pljuskovima sa grmljavinom. Minimalna temperatura vazduha od 13 do 19, na jugu do 21, u višim predjelima od 10 stepeni. Maksimalna temperatura vazduha od 30 na jugozapadu do 37 na sjeveroistoku, u višim predjelima od 24 stepena Celzijusa. To bi bilo sve za ovo izdanje informativnog programa Herceg televizije. Doviđenja!